Dobroveče, sa nama je gradski sekretar za kulturu, Vladan Vukosavljević. Govorimo o događajima koji će obeležiti oktobar, jako su važni za kulturu ovog grada. Dobroveče, Vladane. Nemamo mnogo vremena, mnogo je događaja, od Radosti Evrope do džez festivala, a oktobar ne znam kud pre otići. Dobro, posle crva u šupi, evo sad malo zanimljivijih stvari, nadam se koji će događajima više da prijeju posle ovih nekih tužnih festi. Šalim se. Naravno, oktobar je zaista mesec prebogat kulturnim događajima i ovo koristim priliku da Beograđane pozovem da se odazovu u pozivu naših ustanova kulture koje organizuju zaista spektakularne stvari tokom oktobra. Oktobar je tradicionalno inače mesec u kome se niz kulturnih događaja dešava i da je aktivnost praktično na vrhuncu, ali ove godine imamo poseban razlog je i posebno bogat program. Ono što prvo, pošto nema puno vremena, morat ću malo da pređem brže preko svega, mada o tome može dosta da se govori. Ove godine je 46. put Međunarodni susret dece Radosti Evrope, gde se programe odigravaju u Dečijem kulturnom centru i svečani događaj u Sava centru, gde neki su programi uglavnom su besplatni. 17 evropskih zemalja dolaze u goste Beograda, gde će primiti beogradski mališani iz naših osnovnih škola. Radna tema ovogodišnjeg susreta Radost Evrope je igra, o tome ne treba posebno trošiti reći. Tako da jedna od najlepših manifestacija posvećena mališanima se po 46. put odigrava i to će biti, verujem, vrlo interesantno. Ono što s posebnom pažnjom želim da predstavim, a da je o tome bilo reći na jučerašnjoj konferenciji za štampu, jeste BEMUS, Beogradske muzičke svečanosti, sa 10 programa, od kojih su 4 besplatna, 6 su reprezentativni programi, naravno i ovi koji su besplatni su reprezentativni. Naravno, o detaljima vaši gledalci i naši sugrađani mogu da se upoznaju preko sajtova i preko službi, preko medija i preko informativnih emisija, ali ono što bih posebno istakao, to je gostovanje praktično svetske prima balerine, broj 1 Svetlane Zaharove, koja će u jednom od najtežih baleta, najizazovnijih i najzahtevnijih, to je Bajadera, imati priliku da Beograđane upozna po peti put je ona u Beogradu sa svom virtuoznom baletskom tehnikom. Ona je zaista svetska atrakcija, zvezda Milanske skale i svih najvećih svetskih baletskih scena. Tako da Svetlana Zaharova jeste nešto što izdvaja se. Mada i druge stvari, ona je, mislim, verovatno najpoznatija svetska zvezda, ona koliko gostuje u Beogradu tokom oktobra meseca. Osim nje, naravno, to je briljantni pijanista Nikolaj Luganski, koga nazivaju mađioničarom klavira i tako dalje. Isto gost, muzičar za koga se grabe svetske muzičke scene, on je naravno ove godine naš gost, to će biti krajnje atraktivan program, znači obeležavaju se neke godišnjice. To je 50. rođendan orkestra Dušan Skovran, zatim 30 godina umetničkog rada maestra Bojana Suđića, koji će nastupiti sa simfonijskim horom i orkestrom RTS-a. I tako dalje, imat ćemo soliste Sankt Peterburga sa dirigentom Mihajlom Ganfargom, imat ćemo koncert izvorne narodne muzike kroz Kosovo i Metohiju s pesmom Igrom, što je vrlo zanimljiv program. I imat ćemo vrlo atraktivan nastup koji dolazi iz Kine. Mongolska nacionalna manjina se predstavlja na svojim egzotičnim instrumentima i to je trupa, muzički sastav koji ima inače uspeha u svetu. Tako da mogu o tome još da govorim, ali ovo su glavne stvari koje se dešavaju i naravno hor Lola Ribar, pa onda koncert mladih muzičara i naravno BEMU zatvara ponovo simfonijska orkestra i hor RTS-a sa Suđićem i solistom Anom Viktorovom, poznatim mezzo sopranom. Dakle, BEMU je izuzetno važan ove godine, izuzetno značajan i mislim da će... I kvalitetan program. Izuzetno kvalitetan program, nastavljamo nivo onog kvaliteta koji je bio prošle godine po opšte oceni jedan od najuspešnijih BEMU u poslednjih možda dve decenije. 60. sajam knjiga, naravno, isto izuzetno bogat program, bit će preko 450 izlagača. Ove godine specijalni gost sajma knjiga Rusija, bit će preko 1500 knjiga vodećih ruskih izdavača, imat ćemo i jednu veoma značajnu delegaciju ruskih pisaca, od kojih su kod nas dosta poznati Viktor Irofev, Pavel Basinski, Sergej Beljakov, Sergej Lukjanjenko i drugi. Imat ćemo predstavljene pravoslavne enciklopedije, koje je na kapitalno izdanje. Rusi su pripremili izuzetno bogat program, kao i prošle godine Kina, koja je bila zemlja gost. Naravno, pored naših izdavača, koji će biti sigurno preko 450, naravno, to su stvari koje naša publika manje više zna. I ove godine takođe jako bogat prateći program. Prateći program sajma knjiga. Navešću samo neki od naslova programa. Branko Ćopić i Reti golubljeg srca. Momo Kapor 5 godina posle. Brana Petronijević i srpska filozofija. Danilo Kiš u 21. veku, šta ostaje, šta nestaje. 1200. godina rođenja Svetog Metodija Solunskog.
Ivo Andrić i njegovi romani iz rata i mnogi drugi programi koji su i prošle godine bili jako posećeni, očekujem da će biti i ove godine. Znači, sama knjiga je nešto što Beograđanima ne treba posebno predstavljati, ali ove godine, kažem, program i dodatno obogaćen. Ono što je isto jedna poslastica, moramo da pričamo brzo, jeste Beogradski jazz festival od 28. oktobra do 2. novembra. Dešava se na dva mesta, u Domu omladine i u Velikoj dvorani Doma sindikata. Dakle, imat ćemo i domaći i međunarodni jazz program. Jazz festival otvara naša diva, ajde da kažemo, slobodno da kažemo, jazz diva Jelena Jovović sa svojim projektom Jazz Junction. Biće naravno najistaknutiji svetski jazz pijanisti koje smo u ovom trenutku mogli da dobijemo. Oni jesu zaista zvezde svetskog džeza. To su Hiromi, znači James Brandon Lewis i drugi, znači onda sjajni saksofonista Rudriš Mahantapi i razni drugi izvođači koji će ovogodišnji jazz festival u Beogradu zaista učiniti, od Beograda će učiniti regionalni, pa možda i evropski centar džeza u tom periodu. Hteo bih da skrenem pažnju takođe da će tokom oktobra meseca biti šest premijera u beogradskim pozorištima. To su redom Sluškinje Žana Žene u Vuku Karadžiću, 2. oktobar, 8. oktobra Poziv na pogubljenje, nova predstava Beogradskog dramskog pozorišta, tekst Vladimira Nabokova, režija Slobodan Skerlić. Sa ovom predstavom su postigli nedavno u Rusiji veliki uspeh. Zatim Aristofanove Ptice u Bitev teatru, onda Avet i Henrika Ibsena opet u Bitev teatru, zatim u Dadovu Četiri boje i pet pištolja Tijane Grumić, 23. oktobra u Dušku Radoviću Plavi čuperak čuveni Mike Antića, jedna stara nova predstava ponovo u Vuku Karadžiću, to je 011 Mome Kapora, da će Rada Đuričin i Vera Mujović jednu evergreen predstavu u jednom novom izdanju ponovo predstaviti na veliko zadovoljstvo beogradske publike. Takođe, evo da ovim i završimo, pošto pretpostavljam da smo sa vremenom ili već pri samom kraju. Ali težak izbor u svakom slučaju. Težak izbor, bogata je ponuda, zaista s ponosom možemo da istaknemo da Beograd zaista ima vrlo vibrantnu, vrlo snažnu, vrlo bogatu ponudu ovog oktobra. Imaćemo i tri vrlo lepe izložbe u Muzeju grada Beograda, to su snimci beogradskih fotoreportera, vrlo zanimljiva stvar. U periodu 30-41. do početka rata, šta se dešavalo u Beogradu, žanrovske scene, sport, muzika, umetnost, prizor iz običnog života i tako dalje, atraktivna izložba. Zatim u kući legata i vrlo važna stvar, izložba gospodin Pavle Beljanski, koji je imao svoj legat, svoj kolega, veliki kolekcionar, diplomata, zato se izložba zove i gospodin sa velikim G, Pavle Beljanski, je bio zaista osobena ličnost i ostavio značajan trag u našoj kulturi svojim delom. I ovo što je već bilo u vestima, Istorijski arhiv Beograda, teret priznanja, vrlo interesantan simbolički naziv, teret priznanja, znači odlikovanje u legatima Istorijskog arhiva, simbolički naziv, da li su priznanja samo jedna blagodet ili su i teret. Tako da, Beograd u oktobru ima što što da ponudi. Još bih rekao samo i ovo, da pozivam i naše Beograđane koji su roditelji da vode svoju decu u Beogradska dečija pozorišta. Pozorište Boško Buha, pozorište Duško Radović, pozorište Ance Puž i Lutkarsko pozorište Pinokio imaju zanimljiv program, kvalitetan program, vodite decu da gledaju prave stvari, umjesto nekih drugih koji se također nude školama, tako da na sve strane prosto pršti od kvalitetnih programa i sadržaja i sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da ako bi i drugi mjeseci bar do neke ličili na oktobar, onda bismo mogli da kažemo da je Beograd praktično jedna od bitnih evropskih prestonica kulture. Nadamo se jednog dana. Hvala vam puno. Hvala vama na pozivu. Kratko, ali sadržajno. Mogli smo i više, ali dobro. Kao i obično, hvala Vladanu Vukosavljeviću, gradski sekretar za kulturu, bio gost.